Večera sa vama, Emina Ibrić. Političke su turbulencije u proteklim godinama ostavile nesagledive posljedice na Tuzlanskom kantonu, a nabavku linearnog akceleratora trebalo je pokrenuti prije 15 godina. Istaknuo između ostalog premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić tokom posjete onkološkom odjeljenju UKC-a Tuzla. Poručuje i da je rješavanje problema onkoloških pacijenata u vrhu prioriteta vlade Tuzlanskog kantona. Dobroveče, u Dnevniku objavljujemo. Premijer Tuzlanskog kantona u posjeti onkološkom odjeljenju UKC-a Tuzla. U sljedećoj sedmici treba da potpišemo ugovor gdje će naši pacijenti, oni koji su transportibilni, svaki dan odlaziti na zračenje sanitetima. Delegacija vlade i Skupštine Tuzlanskog kantona posjetila Srebrenik. Želimo sa onima koji predstavljaju građane na tom nivou, razgovarati o onome što jesu problemi. Kantonalna vlada osigurala 70.000 maraka za rekonstrukciju krova škole Novi grad. Ulaganje u djecu, odnosno u naše najmlađe, je budućnost. O tome, oni su naša budućnost. U Tuzli je obilježen Svjetski dan romskog jezika. Određene aktivnosti koje bi trebali u narednom periodu i da odradimo, a to je edukacija kadra i izrada udžbeničke literature. Održano književno veče posvećeno Adilu Zulfikar Pašiću. Ukazivanja na vrijednosti, ideje, vizionarske ideje koje je on imao, a koje su primjenjive i danas. Sutra pretežno oblačno, uz djelimično razvedravanje poslije podne. U UKC-u Tuzla nije bilo ozbiljnijeg ulaganja od 2015. Aktuelni saziv vlade Tuzlanskog kantona izdvojio je oko 20 miliona konvertibilnih maraka za ovu zdravstvenu ustanovu. Poručio je između ostalog tokom današnje posjete premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić onkološkom odjeljenju. Mnogi projekti na poboljšavanju uslova rada su započeti, ali treba vremena za okončanje procedura. Za onkološke pacijente dogovoreno je privremeno rješenje za radioterapiju u Zenici. Pomoć ponudila i Fondacija Tuzlanske zajednice. Arina Šehić. Premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić posjetio je kliniku za onkologiju i radioterapiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla da bi stekao uvid u uslove rada i liječenja pacijenata oboljelih od karcinoma. Lijekovi su preskupi i preporučene terapije mnogima nisu dostupne. Na listi čekanja za radioterapiju nalazi se 105 pacijenata. Ni dnevna bolnica gdje se pružaju hemoterapije nije adekvatno opremljena. Menadžment Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla traži i nalazi privremena rješenja do okončanja tenderske procedure za nabavku linearnog akceleratora i pratećih aparata. Vlada Tuzlanskog kantona se upustila u rješavanje dugogodišnjih problema i povećala ulaganja kako bi obnovila zastarjele aparate. Činjenica je da je vlada Tuzlanskog kantona krajem prošle i početkom ove godine obezbijedila sredstva preko 20 milijuna konvertibilnih maraka kada je u pitanju ključne i krucijalne stvari na Univerzitetskom kliničkom centru. Od toga 10 milijuna se odnosi na nabavku, dakle, upravo ovog aparata za zračenje i u toku su procedure tenderske. Htjeli smo da to sve vidimo, da obiđimo. Uvjerili se u te uslove, uvjerili se da je menadžment, odnosno uprava na čelu sa direktorem, poduzela određene aktivnosti, dakle, rekonstrukcije dijela objekata, odnosno prostora, kako bi poboljšali te uslove. Želim da javnost zna, dakle, nesagledive posljedice su ostavile političke turbulencije na Tuzlanskom kantonu koje su se dešavale protekli 10-12 godina. Dakle, 2015. godine je trebalo pričati ovu priču danas i trebalo pokrenuti ove aktivnosti i ovu kampanju, dakle, nabavke novih aparata. To se nije desilo. Dok Univerzitetski klinički centar Tuzla ne dobije linearni akcelerator, pacijentima je omogućeno zračenje u kantonalnoj bolnici Zenica. Mi smo već jedan veliki dio posla uradili praktično sa direktorom kantonalne bolnice u Zenici. Postavili smo dogovor i u sljedećoj sedmici treba da potpišemo ugovor gdje će naši pacijenti, oni koji su transportibilni,
svaki dan odlaziti na zračenje sanitetima koji će biti angažovani preko kantonalnog zavoda zdravstvene zaštite iz domova zdravlja i isti dan vraćani svojim kućama. Oni pacijenti koji nisu bili i nisu u mogućnosti za transport, znači to su teži pacijenti, obezbijedili smo uslove u kantonalnoj bolnici u Zenici gdje će biti hospitalizirani i adekvatno tretirani radioterapijski u drugoj smjeni. Evo, otvorili smo i problem dnevne bolnice za onkološke bolesnike. Ja se nadam da ćemo uz pripomoć ljudi koji su voljni da nam pomognu, između ostalog i ova zajednica tuzlanska, da završimo i taj projekat u nekom vremenu od najdalje 2 mjeseca. Predstavnici Fondacije Tuzlanske zajednice su ponudili pomoć pri opremanju bolnice. Fondacija Tuzlanske zajednice stoji na dispoziciji da ukoliko postoji mogućnost da pružimo podršku u smislu poboljšanja uslova na odjeljenju onkološke klinike, Fondacija Tuzlanske zajednice stoji na dispoziciji. Da li je to nabavka opreme ili sitnog inventara koji će, ili drugog materijala koji će omogućiti bolje uslove za pacijente u narednom periodu u što brže vrijeme, evo, mi stojimo na raspolaganju. Vlada Tuzlanskog kantona planira nastaviti ulaganja u Univerzitetski klinički centar Tuzla. Spremni su i na dodatna kreditna zaduženja. Međutim, da bi rezultati bili vidljivi, potrebno je vrijeme zbog tenderskih procedura. Rečeno je da su neophodne izmjene zakona o javnim nabavkama za hitne slučajeve. Mislim da je ovo zapravo povod i razlog i pokazatelj da postoji potreba za izmjenu onih odredbi zakona o javnim nabavkama koji pretpostavljaju, dakle, posebne slučajeve nabavke, odnosno ako ovo nije poseban slučaj, posebna potreba, hitnost, liječenje ljudi, onda ja zaista ne znam šta možemo po tu kategoriju podvesti. Jedino bi državni parlament mogao ubrzati tendersku proceduru izmjenama zakona o javnim nabavkama. Onima koji budu preuzimali tendersku dokumentaciju, upućen je apel da iz hira ne obaraju tender jer su ljudski životi u pitanju. Do nabavke linearnog akceleratora kao privremeno rješenje, Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona će finansirati sanitetski prijevoz pacijenata na zračenje u kantonalnoj bolnici Zenica, dok će vlada Tuzlanskog kantona pokrivati smještaj. Delegacija vlade Tuzlanskog kantona predvođena premijerom Irfanom Halilagićem danas je posjetila Srebrenik. Sa gradonačelnikom Adnanom Bjelićem razgovarano je o problemima i izazovima sa kojima se suočavaju građani Srebrenika, ali i načinu na koji vlada Tuzlanskog kantona može osigurati svim građanima bolji život. Nakon toga delegacija kantonalne vlade je posjetila i nekoliko privrednih subjekata u ovom gradu. U Srebreniku je bio i naš Eldar Hurić. Današnji sastanak delegacije vlade Tuzlanskog kantona i zastupnika u Skupštini Tuzlanskog kantona, koji je predvodio premijer Irfan Halilagić, bio je nastavak posjete gradovima i općinama u našem kantonu. Na sastanku sa gradonačelnikom grada Srebrenika Adano Bjelićem razgovarano je o problemima, ali i načinu na koji vlada Tuzlanskog kantona može pomoći i ovom gradu kako bi osigurao bolji život građanima ovog grada. Vodosnadbijevanje u fokusu je već nekih 30 godina i naravno još uvijek nije riješeno i smatram da mora nam biti na prvom mjestu kad je u pitanju kvalitet života svih građana Srebrenika. Naravno, uvijek se dotaknemo i privrede, obzirom da je privreda generator razvoja ovog našeg područja i sve ono evo što radimo i mi na lokalnom nivou. Naravno, bilo bi nebitno ukoliko se također ne radi na kantonalnom nivou, na federalnom nivou, koliko se ne olakšava toj privredi da zapošljava, da se razvija i da investira u nove proizvodne pogone, i što se nadam da će na području Srebrenika ova i naredna godina biti poprilično dobra i pozitivna kad su u pitanju nove investicije u proizvodne pogone. Vlada Tuzlanskog kantona je i ranije za vodosnabdjevanje u Srebreniku obezbijedila 350.000 maraka, a do kraja godine bi kantonalna vlada mogla odvojiti još 150.000 maraka za vodosnabdjevanje u naseljima Zahiragići i Fačkin potok. Imajući u vidu da smo na kraju budžetske godine, da pripremamo budžetske okvire za narednu godinu, želimo dobiti odgovarajuće inpute kako i na koji način možemo biti na usluzi, kako možemo učestvovati u realizaciji određenih projekata, rješavanju tih problema, a naravno iz tog razloga smo ovdje i sa gradonačelnikom, a kasnije evo i sa određenim predstavnicima ili privrede.
Nakon susreta sa gradonačelnikom Bjelićem, delegacija je posjetila i nekoliko srebreničkih privrednih subjekata. Premijer Halilagić i ministar Duraković su razgovarali o modalitetima i obimu podrške koju vlada Tuzlanskog kantona pruža privrednicima, te mogućnostima unapređenja ovih programa. Zaključeno je da putna infrastruktura predstavlja ključni problem u razvoju, te da se koordiniranim i zajedničkim nastupom prema federalnim institucijama može postići ostvarivanje zajedničkih interesa svih građana Tuzlanskog kantona. Povodom privođenja kraju realizacije projekta rekonstrukcije krova na objektu osnovne škole Novi grad Tuzla, upriličena je posjeta predstavnika Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona ovoj školi. Vlada Tuzlanskog kantona je za ove namjene osigurala 70.000 konvertibilnih maraka. Radi se o 2600 kvadratnih metara krovne površine. Amila Arnautović. Osnovnu školu Novi grad Tuzla trenutno pohađa 810 učenika, s tim da zbog gradnje stambenih objekata u blizini u školi vjeruju da će morati proširiti kapacitete, s obzirom da su im trenutno odjeljenja popunjena po zakonskom maksimumu. Uslovi rada su poboljšani, ostalo je još da izvrše rekonstrukciju krova, za što je vlada Tuzlanskog kantona izdvojila 70.000 maraka. Za nas je ovo jedan jako značajan i veliki zadatak, jer naša škola je uspjela što vlastitim sredstvima, što dosadašnjim sredstvima ministarstava i vlade Tuzlanskog kantona da opremi školu, da uradimo i prozore i fasadu, i mi smo, mislim, jedna od najopremljenijih škola u Tuzlanskom kantonu, samo nam je falio taj krov. Krov je bio, kao što je poznato, azbestni i on je bio otprilike po nekim standardima i opasan po zdravlje što učenika i stanovnika, lokalne zajednice, nastavnika. Riješili smo problem krova u osnovnoj školi Novi grad u Tuzli. Jučer smo također posjetili gimnaziju u Gračanci, gdje je također saniran krov. Kontinuirano ulažemo u rekonstrukcije škola i u nabavku novih materijala koji služi u napređenju odgojno-obrazovnog procesa. Obrazovanje je uvijek investicija za budućnost. To nije nikakav trošak i smatram da vlada Tuzlanskog kantona zajedno sa resornim ministarstvom je uradila dosta po ovom pitanju, ne samo u Tuzlu, nego i u širom Tuzlanskog kantona, i da će nastaviti. Mi ćemo i sljedeće godine imati program kapitalnih investicija i nastojimo da sve škole na području Tuzlanskog kantona javne objekte energetski učinimo efikasnijim. Prema riječima resornog ministra, slični projekti provode se u svih 13 lokalnih zajednica Tuzlanskog kantona. Prema navodima direktorice osnovne škole Novi grad, iznos od 70.000 maraka dovoljan je za rekonstrukciju krova škole površine 2600 metara kvadratnih. Stanovnici mjesne zajednice Kovači na području grada Živinice uskoro će dobiti vodu u svojim kućama. Radovi su već počeli, a vrijednost investicije je 260.000 konvertibilnih maraka. Novac je osiguran iz budžeta grada Živinice. Dalisa Hočić. Grad Živinice počinje s projektom rekonstrukcije vodosnadjevanja u mjesnim zajednicama. Prvo se krenulo sa radovima u selu Kovači, jer ovim mještanima već godinama nedostaje pitka voda. Evo, u fazi smo da otpočnemo realizaciju važnog kapitalnog projekta u gradu Živinice, izgradnja potisnog voda iz tri bunara, tri bušotine koje smo ranije investirali u vrijednosti investicije 260.000 konvertibilnih maraka, i sva sredstva su finansirana iz budžeta grada Živinice. Znači, ovo je prva faza, sljedeća faza u kojoj očekujemo u 2024. godini da ćemo prioritetno planirati i pristupiti realizaciji izgradnje novog rezervoara kapaciteta 200 metara kubnih vode, i sa time, sa ovih tri bušotine koje imamo sa potisnim vodom, koje evo za nekoliko narednih dana ćemo uspjeti riješiti. Ovo je za nas znači pitanje od egzistencijalnog značaja. Budžetom je obezbjeđen jedan dio sredstava, bušetine su ranije urađene, sad se radi spajanje te tri bušotine i vod prema rezervoaru.
nadamo se da će to biti jedan, bar donekle rješenje, prelazno rješenje u ovim kriznim sušnim danima za našu mjesnu zajednicu. Vodosnadbijevanje je gorući problem s kojima se susreću stanovnici grada Živinice. Gradonačelnik Muhić očekuje da će se ovaj problem u potpunosti riješiti u što skorije vrijeme. Izraelska vojska gađala je glavni ulaz u bolnicu Al-Shifa u Gazi, gdje se nalaze hiljade pacijenata i civila. Ministarstvo zdravlja Gaze objavilo je da ima žrtava, jer su izraelske snage pogodile kola hitne pomoći koja su trebala da krenu na jug kako bi stigla do prelaza Rafah između Gaze i Egipta. Na video snimcima sa lica mjesta vidljivo je da ima mnogo ranjenih i poginulih osoba. U izraelskim napadima na pojas Gaze od 7. oktobra ubijeno je 9.227 Palestinaca, među kojima 3.826 djece i 2.405 žena. Osim velikog broja žrtava i masovnog raseljavanja ljudi, u Gazi su zalihe pri kraju za 2,3 miliona stanovnika zbog izraelske opsade. Na području Gaze se nalazi 29 državljana Bosne i Hercegovine i njihovih 25 bliskih srodnika koji čekaju evakuaciju, potvrdio je ambasador Bosne i Hercegovine u Egiptu Sabit Subašić. Evakuacija stranih državljana iz Gaze je počela prije 4 dana. Romi širom svijeta će drugog dana vikenda obilježiti Međunarodni dan romskog jezika. Tim povodom su Udruženje Kulturni centar Roma i Udruženje Eurorom organizovali svečanost u Tuzli. U fokusu je bila konačna odluka Ministarstva za obrazovanje i nauku Tuzlanskog kantona da dozvoli izučavanje romskog jezika, tradicije i kulture u osnovnim školama na području Tuzlanskog kantona. Među učesnicima su bili predstavnici lokalnih i kantonalnih institucija, međunarodnih organizacija te profesori romskog jezika iz Republike Srbije. Izvještava Azra Mešić. Uvođenje romskog jezika kao fakultativnog predmeta u škole je historijski događaj za romsku zajednicu na području Tuzlanskog kantona, kaže 17-godišnja Tuzlanka Adela Petrović. To je prilika više da se sistemski očuva ne samo jezik, nego i romska kultura. Iz svoje perspektive hoću da kažem da bi zapravo jako voljela da naučim romski jezik, iako sam i sama Romkinja, ne znam ga govoriti, nažalost. Odrasla sam u okruženju gdje se, da kažem, bosanski smatrao tim materijnim jezikom, iako je u mom srcu zapravo romski moj materijni jezik. Zahvaljujući aktivizmu nevladinog sektora, Ministarstva za obrazovanje i nauku te Pedagoškog zavoda, Tuzlanski kanton je prvi u federaciji, ali i prvi u Bosni i Hercegovini, dozvolio izučavanje romskog jezika sa elementima nacionalne kulture u školama. Današnja manifestacija korak je dalje od toga. Danas imamo 4 doktora nauka romske nacionalne manjine koji će nas uvesti na kraj krajeva u romski jezik, odnosno u određene aktivnosti koje bi trebali u narednom periodu i da odradimo, a to je edukacija kadra i izrada udžbeničke literature. Kulturu i tradiciju Roma u početku će predavati profesori bosanskog jezika. Oni koji budu željeli naučiti romski jezik imaće mogućnost stručne edukacije. Institucije će, kažu, i dalje biti od koristi. Sufinansirali smo izdavanje romske početnice. Evo, to je grad Tuzla svesrdno podržao tu aktivnost i opredijelio se da će biti aktivan partner u realizaciji implementacije projekta romskog jezika u obliku fakultativnog predmeta u školi. U susjednoj Srbiji romski jezik se u školama i na fakultetima izučava od 90-ih godina. Oko 2.500 učenika u 70 osnovnih škola uči romski jezik. Postoje i fakultetske katedre na kojima se školuju učitelji za romski jezik i to dijelo može biti i ovdašnja praksa. Ono što je za vas realno, a ono kako smo i mi radili, jeste da se akredituje program za učitelje romskog jezika i da učitelji romskog jezika mogu biti svi koji žele da nauče romski jezik, dakle mogu biti i neromi, da to traje nekoliko modula i da
budući učitelji u stvari nauče romski jezik na tom nivou da mogu da predaju romski jezik. Romski jezik, tradiciju i kulturu će moći izučavati učenici koji to budu željeli u svim osnovnim školama na području Tuzlanskog kantona već od naredne školske godine. Do sada je interes iskazalo 600 osnovaca, kazano je na svečanoj manifestaciji u povodu obilježavanja 5. novembra Dana romskog jezika. Narodno pozorište Tuzla sinoć je promovisana fotomonografija 70 godina Radio Tuzle i 10 godina Radio Televizije 7. Među prisutnima su bila dobro poznata lica, odnosno glasovi Radio Tuzle. Sala Narodnog pozorišta u Tuzli sinoć je bila ispunjena posjetiocima i gostima koji su se s radošću prisjetili početaka Radio Tuzle. Prepoznatljiva lica i glasovi koji su sa valova ovog radija građanima donosili lijepe, ali i one manje lijepe vijesti, prisustvovali su obilježavanju 70 godina Radio Tuzle i 10 godina Radio Televizije 7. S nostalgijom su se prisjetili svoga rada na Radio Tuzli. Ono što je bilo lijepo kad je Radio Tuzla u pitanju, to je da smo svi skupa živjeli kao jedna porodica. Svi smo znali i svoje lijepe trenutke podijeliti zajedno unutar redakcije, režije i ostalo osoblje, a isto tako i kad smo bili u problemima, znali smo i zaplakati. Fotomonografija koju danas predstavljamo je zapravo jedna vrsta spomenara učinku i radu plejade novinara i ostalih uposlenika radija, odnosno sad radija i televizije. Radio Tuzla je jedini medij u gradu koji evo ima tu sreću da je opstao 70 godina. I evo večeras je promocija fotomonografije je znači nešto što svjedoči tom postojanju i opstanku Radio Tuzla. Sedam decenija postojanja Radija Tuzle nije malo, ističe i gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić. Ja pamtim veliki broj imena koji su obilježili ove dvije institucije, dakle i radio i televiziju, velikih imena, ne samo radio i televizije, nego velikih imena grada Tuzle, koji su imali šta da kažu, koji su imali šta da prenesu, koji su živjeli i radio, a i televiziju svojim srcem, svojom dušom i koji su nas nasmijavali, koji su nam prenosili od onih finih nekih događaja, pa boga mi do onih teških, posebno onih koji su nam se dešavali u periodu od 92. do 95. godine, ali evo vidimo da radio i televizija prežive sve te poteškoće. Mnoge novinarke i novinari koji su svoj radni vijek proveli na Radio Tuzli stava su da bi novinarstvo ponovo bilo njihov izbor. Na vijest da će nakon transportera i dugih cijevi Tuzlanski kanton ići u nabavku helikoptera i dronova za kantonalnu policiju reagovao je Jasmin Kadić, predsjednik kantonalnog odbora naše stranke Tuzla. Kadić smatra da se nabavlja policijska oprema koja neće služiti da bi se štitili građani nego vlast. Kompletno saopćenje možete pročitati na web portalu Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Slijede i vijesti sa sportskih terena. U studiju je kolega Dino Dropić. Dino, šta je u fokusu večerašnjeg Sport dnevnika? U fokusu večerašnjeg Sport dnevnika Emina je svakako ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine koja se na Eliđi priprema za početak kvalifikacija za Eurobasket koji se održava 2025. godine. Danas je na Eliđi održana i konferencija za medija i stabora naše reprezentacije govorili su na dolazećim duelima sa Crnom Gorom i Luksemburgom o uslovima u kojima treniraju kao i atmosferi među reprezentativkama koja je zaista na jednom zavidnom nivou. Naravno, detalji vrlo brzo. Cijenjeni gledatelji, toliko u našem drugom dnevniku. Vašoj pažnji preporučujemo i večerašnju emisiju U fokusu. Naš gost je ministar za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona Damir Gastić.